Brigadni general Robert Houston iz zračnih snaga SAD-a preuzeo je zapovjedništvo nad NATO stožerom Sarajevo. Prije skoro 18 godina NATO je poslao preko 60.000 mirovnjaka u Bosnu i Hercegovinu odmah nakon završetka rata. Kontinuirano prisustvo NATO-a od Dejtonskog sporazuma je dokaz odlučnosti i predanosti dugotrajnom miru i stabilnosti cijele regije, kazao je Houston. General Robert Houston dolazi iz zračne komande u Ramštajnu gdje je obavljao dužnost pomoćnika zamjenika komandanta za mobilizaciju trećih zračnih snaga, ali i 17 ekspedicijskih zračnih snaga u zračnoj bazi Ramštajn u Njemačkoj. Preuzimajući dužnost, Houston je izrazio zadovoljstvo dolaskom u Bosnu i Hercegovinu. Istinsko zadovoljstvo je biti dio vaše porodice. Kao i u svakoj drugoj porodici, znam da su nam najvažnija stabilnost i sigurnost naše porodice, te da možemo staviti hranu na sto i izdržavati naše porodice. Uložit ću maksimalan trud da podržim vas, građane BiH, i raditi zajedno sa pripadnicima Oružanih snaga BiH na očuvanju stabilnog i sigurnog okruženja, koje će obezbijediti stabilnu platformu za ekonomski prosperitet koji istinski zaslužujete. Dosadašnji komandant NATO štaba Sarajevo, brigadni general Giselle Wiltz, odlazi u Biro nacionalne garde u Vašingtonu. Prisustvo generalice Wiltz dalo je podsticaj reformama uz čvrste odnose. Napravljena je sveobuhvatna strategija saradnje i prevaziđen zastoj u reformi odbrane. Ipak, najzapaženiji rezultat i uspjeh je pregled odbrane Bosne i Hercegovine, kako je rečeno. Wiltz napominje da iako u nekim pitanjima kaskaju, Oružane snage Bosne i Hercegovine jesu napravile značajan napredak upravo u ovom segmentu. Završetak pregleda odbrane stavlja BiH u poziciju da krene naprijed, da napravi novu kuću umjesto da krpi staru. Planovi su napravljeni i sada je vrijeme da se počne raditi. NATO štab predan je tom zadatku koliko i vi. Imate izuzetne partnere u EUFOR-u. Zajedno dijelimo jedinstveni cilj da vidimo Bosnu i Hercegovinu kako ostvaruje svoje težnje vezano za euroatlantske integracije. Wiltz je uputila i poruke BiH građanima, naglašavajući da raznolikost i inkluzija mogu biti stup snage ne samo oružanih snaga Bosne i Hercegovine, nego i države. To je potrebno, kako kaže, koristiti za ujedinjenje, a ne podjele.